Nebesa kazuju slavu Božiju i dela ruku njegovih glasi svod nebeski. Dan danu dokazuje i noć noći javlja. Nema jezika, niti ima govora gde se ne bi čuo glas njihov. Po svojoj zemlji ide kazivanje njihovo i reči njihove na kraj vasiljene. Suncu je postavio stan na njima i ono izlazi kao ženik iz ložnice svoje, kao junak veselo teče putem. Izlazak mu je na kraj neba i hod mu do kraja njegovog i niko nije sakriven od toplote njegove. Zakon je Gospodnji savršen, krepi dušu, svedočanstvo je Gospodnje verno, daje mudrost neveštome. Naredbe su Gospodnje pravedne, vesele srce, zapovest je Gospodnja svetla, prosvetljuje oči. Strah je Gospodnji čist, ostaje doveka. Sudovi su njegovi istiniti, pravedni, svikoliki, bolji su od zlata i od dragog kamenja, slađi od meda koji teče i saća. I slugu tvog oni su prosvjetlili, koji ih drži ima veliku platu. Ko će znati sve svoje pogreške? Očisti me i od tajnih, i od vojnih sačuvaj slugu svog, da ne vladaju mnome. Tada ću biti savršena i čista od velikog prestupa. Da su ti riječi usta mojih ugodne i pomisao srca mog pred tobom, Gospode, kreposti moja i izbavitelju moj.